Prijedlog SNSD-a po kojem bi plate u Republici Srpskoj od 1. januara sledeće godine trebala biti veće od 5 do 20%, bit će dostavljen nadležnim institucijama, najavila je predsjednica Republike Željka Cvijanović. Taj prijedlog, poručuje predsjednica, usmjeren je ka porodicama jer se povećavanjem plata stvaraju bolji životni uslovi i standardi, što bi moglo doprinijeti demografskoj obnovi Republike Srpske. Većina predloženih mjera dobila je podršku i sindikata i poslodavaca. Pred institucijama Srpske do kraja godine zahtjevan je posao. U nepuna 3 mjeseca treba stvoriti pretpostavke da od nove godine plate radnicima u Srpskoj budu veće. Prije svega vlada i Narodna skupština trebalo bi da usvoje neophodne akte, među njima i budžet za sljedeću godinu, koji prema riječima predsjednice Srpske može podnijeti povećanje plata. Sredstva naravno će se obezbijeti iz budžeta. Vi ste čuli juče da je to negdje oko 65 miliona dodatnih sredstava koji će se obezbijeti. Ali osim toga što želimo naravno da povećamo plate, zato što to jeste naše opredjeljenje, ja ću reći da i ovo što radimo, dakle pomoć porodici na poseban način. Činjenica je, dodaje, da se radi i na otvaranju što većeg broja radnih mjesta. Sve je, kaže Cvijanović, zasnovano na realnoj računici. Nikad nismo preduzmali ni jedan korak, nikad su u pitanju penzije ni plate, a da to bilo nerealno. Evo, vi ste mediji pa znate da li je nekad zbog povećanja penzija izostala neka penzija, ali kasno nije. Da li je nekad zbog povećanja plata prošle godine nešto izostalo? Ne, nije, sve ide na vrijeme. Prema tome imamo mogućnosti, hoćemo, dakle, da naši građani dobiju veće plate. Za Savez sindikata ohrabrujući je prijedlog SNSD-a za povećanje plata korisnicima budžeta, ali bi, kažu, najniža plata u Srpskoj od 1. januara trebalo da bude veća od 500 maraka koliko predlaže SNSD. Najniža plata u Republici Srpskoj treba da raste u 2 koraka da bismo došli do iznosa od 600 maraka i to 550 i u prvom kvartalu iduće godine da dođemo do najniže plate u iznosu od 600 maraka. Ovakav zahtjev sindikata nerealan je za poslodavce. Njihova računica slična SNSD-ovoj. Najniža plata trebalo bi da bude polovine iznosa prosječne plate. Kada je riječ o predlogu povećanja plata u javnoj upravi, postoji bojazan da bi to dodatno opteretilo budžet. Mi smatramo da izvor povećanja plata koje je realno potrebno za određeni dio kadrova javne uprave treba doći kroz smanjenje javne uprave, odnosno rješavanje viška radnika koji postoje u javnoj upravi. Vlast u Srpskoj u proteklom periodu pokrenula je i nekoliko programa zapošljavanja, a stimulisano je i samozapošljavanje. Kao primjer takvog programa predsjednica Republike navodi program Startup koji podržava i Srbija, a koji podrazumijeva mlade ljude i preduzetnike i sve one koji hoće da se oprobaju u poslovnoj djelatnosti, naglašava predsjednica Cvijanović.